Ekipa emisije Aktuelno po prvi put boravi u opštini Foča, a naš domaćin je načelnik ove lokalne zajednice Milan Vukadinović. Gospodine Vukadinoviću, hvala vam na gostoprimstvu i što ste se odazvali našem pozivu. Hvala vama i dobrodošli u Foču. Hvala lijepa. Evo ovako, na samom početku da kažemo da je u opštini Foča u toku realizacija nekoliko infrastrukturnih projekata, između ostalog i dugo očekivana rekonstrukcija magistralnog puta Foča-Šćepan Polje. Evo da nam na samom početku kažete nešto više o ovom projektu, u kojoj fazi zapravo realizacija ovog projekta. S obzirom da je opština Foča zaista bogata sa, ajde kažem, raznim potencijalima od turizma, od nekih drugih prirodnih bogatstava, hidropotencijala i svega ostalog, da je na raskrsnici puteva i čvorištu prema Crnoj Gori, prema Hercegovini, zaista raduje me kao načelnika opštine da je konačno krenula dugo očekivana realizacija ove putne komunikacije, odnosno realizacije putne komunikacije Sarajevo-Podgorica i dalje. Također, prema Hercegovini, mostom preko Drine je planirana realizacija prema Tjentištu, prema Nacionalnom parku Sutjeska, koji je naš biser i siguran sam biser Republike Srpske u turističkom smislu i jedan ogromni potencijal čitave Republike Srpske. Krenula je prva faza od nekoliko kilometara i zaista sam zadovoljan sa kvalitetom radova koji su u toku. Nadam se da ćemo u najskorije moguće vrijeme imati i ostatak radova koji je planiran prema graničnom prelazu Šćepan Polje. Prema informacijama koje smo dobili, vlada Crne Gore usvojila odgovarajuće akte vezano za sam granični prelaz koji je trenutno u jako lošem stanju. I napominjem da zaista putne komunikacije i opština Foča je u neku ruku bila izolovana sve ove godine zbog nedostatka, odnosno zbog loše infrastrukture i magistralnih i regionalnih puteva. Također želim da izrazim zadovoljstvo da je krenula realizacija puta prema Čelebiću za Vajtu, koji je također, odnosno prema Pljevljima, prema opštini Pljevlja u Crnoj Gori, i u tom dijelu isto značajna izdvajana od 1,9 miliona konotivnih maraka i zaista zahvalnost vlade Republike Srpske, gospodinu Dodiku i gospođi Željki Cvijanović, koji su imali razumijevanja za Foču i za ovaj dio. Zaista mislim da će ovo dosta značiti u samom razvoju privrede i turizma naše opštine, a i generalno regije čitave, jer sam ovaj pojas od Zlatibora, Višegrada, Andrićgrada, preko Foče, uvezivanje Jahorine, Nacionalnog parka, Sutjeska, pa sve do Trebinja i Primorja, zaista mislim da ima jednu veliku perspektivu u smislu razvoja turizma, a preduslov je putna infrastruktura. Upravo tako. E sada, kada govorimo o tim projektima, u toku je završna faza pripremnih radova na gradilištu hidroelektrane Buk Bijela. Koliko je to također značajno za opštinu Foča i da čujemo više detalja i o ovom projektu? Pa znate kako ja, s obzirom da sam elektroinženjer, radujem se prije svega realizaciji dugo sanjanog sna mnogih Fočaka koji su čekali izgradnju hidroelektrana na Drini. Mislim da smo na pragu od konačne realizacije raspisivanja javnog poziva za gradnju same hidroelektrane Buk Bijela. Riječ je o sistemu Gornja Drina, o tri hidroelektrane. To će zaista mnogo značiti razvoj opštine Foča u više aspekata. Prije svega pri samoj gradnji doće do uposlenja znatnog broja radnika. Kada uzmemo u obzir činjenicu da po završetku gradnje na toj hidroelektrani, odnosno na sistemu hidroelektrana, će raditi preko 100 ljudi raznih profila, to je nama opstanak i ostanak na ovim prostorima, 100 mladih ljudi, 100 porodica na kraju krajeva. A također priljev u opštinski budžet će biti oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Ta sredstva trenutno nemamo, a malo čas sam pomenuo da nam nedostaju sredstva za mrežu lokalnih i ostalih puteva za razvoj turizma i svega ostalog, za isplatu raznih vidova podrške našoj omladini, penzionerima, mnogim drugim kategorijama, a na kraju krajeva i za razvoj same opštine i grada kao grada. Govorit ćemo svakako o svemu tome. Pomenuli ste grad. U užem centru grada nedavno je uređena i javna površina na kojoj je izgrađeno i 14 novih parking mjesta. Evo, rekli bi neki da je to mali projekat, ali pretpostavljam također značajan za ovu lokalnu zajednicu. Pa znate kako, opština Foča zaista ima problem, hronični problem sa nedostatkom parking prostora i mi nastojimo i u narednom periodu ćemo razmotriti u svakom dijelu grada da na taj način obezbijedimo dodatna parking mjesta. Ono što također želim da istaknem je da želimo sam centar grada od gradskog trga da uredimo. Završili smo nedavno rekonstrukciju stare gradske pijace koja je zaista bila u jednom lošem stanju. Međutim, uradili smo to na način ograničavajući s obzirom da je ona pod zaštitom kulturno-istorijskog nasljeđa države.
Plato hrama Svetog Save je zaista završen i izgledat će veličanstveno i na proljeće želimo da dočekamo našeg patrijarha, sinod Srpske pravoslavne crkve i osvještamo naš svetosavski hram koji zaista zaslužuje svaku moguću pažnju, a i na neki način je jedan od simbola Foče. Također želim da istaknem gradski trg. Foča je turistički grad, turističko mjesto i imali smo neke nedostatke određene na samom gradskom trgu i to ćemo u narednom periodu da riješimo, da naš centar grada, odnosno gradski trg, dobije sasvim drugačiji obris, odnosno ono što zaslužuje Foča kao turističko mjesto. Također od tih nekih projekata koje želim da izdvojim je i rekonstrukcija Centra za kulturu i informisanje. Onda uradili smo idejni projekat gradske garaže gdje želimo da kroz neko javno-privatno partnerstvo ili neki drugi vid uradimo i taj dio i napravimo gradsku garažu. Također u saradnji sa Fudbalskim savezom Republike Srpske obezbijedit ćemo u Donjem polju u jednom gradskom dijelu stadion sa vještačkom travom. Želimo i da taj dio grada rekonstruišemo i uredimo na najbolji mogući način da taj stadion ne koriste ne samo fudbaleri našeg fudbalskog kluba koji zaista ostvaruje briljantne rezultate u prvoj ligi Republike Srpske, nego i za sve ostale ljude, rekreativce i građane koji žele da imaju taj prostor za rekreaciju. Želio bih također da istaknem i gradnju zgrade za mlade bračne parove gdje smo već u toku faktički gradnje 50 stambenih jedinica za 50 mladih bračnih parova. Ideja mi je bila da 50 porodica dobije prvu stambenu jedinicu po cijeni znatno nižoj od tržišne. Svi smo svjedoci trenutne inflacije i divljanja cijena, mogu slobodno da kažem, i cijena kvadrata koju želimo je da oborimo na 1350 maraka. Dakle, ti mladi bračni parovi će dobiti kvadrat stana po 1350 maraka gdje je trenutno recimo u Foči ta cijena oko 2000 konvertibilnih maraka. Zaista tu želim da iskažem opet zahvalnost našoj vladi koja je imala razumijevanja i pomogla opštini Foča u tom dijelu da finansijski nadomjesti tu razliku u kvadratima i našim mladim bračnim parovima želim da prosto formiraju potomstvo i ostanu u Foči. Koliko je upravo ta pronatalitetna politika značajna stavka u budžetu opštine Foča i koliko zapravo pažnje posvećujete upravo tom pitanju? Mi posvećujemo tu dosta pažnje gdje finansiramo razne vidove od vantjelesne oplodnje, od isplate nekih naknada porodiljama. Kada sam došao za načelnika opštine, uveo sam i još neke dodatne stavke poput sufinansiranja prenatalnog testa u iznosu od 300 konvertibilnih maraka. Također uveo sam neki vid jednokratne pomoći višečlanim porodicama 4+, odnosno porodicama koje imaju dakle više djece, isplaćujemo pomoć u ogrevu i zimnici jednim dijelom, naravno ne možemo sve da obezbijedimo s obzirom na okolnosti na naš budžet, ali jednim dijelom sufinansiramo ogrev i zimnicu tim porodicama i to ćemo da nastavimo da radimo. Također želim da istaknem da me raduje činjenica koju je Vlada Republike Srpske uradila, a to je ovaj novi zakon za višečlane porodice gdje će bukvalno 750 maraka biti finansiran član porodice koji je nezaposlen u tim porodicama. Mislim da je to jedna dobra stavka, jedan historijski trenutak u pronatalitetnoj politici Republike Srpske i zaista i u tom dijelu i nama na kraju krajeva olakšati kao lokalnoj zajednici na istoku Republike Srpske i lokalnoj zajednici koja je podložna migracijama na kraju stanovništva. Mislim da će nam dosta to značiti. Kada već govorimo o mališanima, opština Foča također je i osvijetlila sportske terene područnih škola Veselin Masluša i Sveti Sava. Nedavno ste, čini mi se, i djeci u vrtićima i osnovnim školama podijelili i preko 1000 lopti. Koliko opština Foča ulaže u razvoj sporta i sportista koji, evo moram priznati, zaista ovu lokalnu zajednicu u najboljem svjetlu predstavljaju na brojnim takmičenjima? Pa tako je. Opet napominjem, kada sam došao za načelnika, zadao sam sebi zadatak, mogu slobodno da kažem, kao mlad čovjek da u svakom dječjem igralištu, u svakoj mjesnoj zajednici uredim sportske rekreativne terene i da ih osvjetlim. I to ću sigurno nastaviti do kraja mandata da radim, odnosno da ispoštujem tu svoju zadatu riječ i taj svoj zadatak koji sam postavio i sebi na kraju i obećao građanima. U tom dijelu smo osvijetlili i uredili igrališta u mjesnim zajednicama Brod na Drini, Miljevina, Dragočava. Također, pomoćni stadion fudbalskog kluba Sutjeska smo uredili u saradnji sa pokrajinskim sekretarijatom iz Vojvodine.
U tom dijelu smo obnovili tu infrastrukturu za potrebe turnira koji se održavaju za naše sportiste i zaista moram da pohvalim sve naše sportske kolektive koji su pravi ambasadori Foče. Ponosim se sa njima i jednostavno izdvajanje iz budžeta opštine Foča i u ovoj godini su znatna i mislim da smo na taj način pokazali da vodimo računa i brigu o svim našim sportistima. Opet, otežavajuće okolnosti su naravno što je sve u ovoj godini otežavajuće u smislu inflacija, skokova cijena, prevoza i ostalo. Opština će truditi da i u narednim godinama izdvaja značajna financijska sredstva u svim sportskim klubovima. Ne želim da izdvajam nikoga posebno. Naš fudbalski klub, recimo, ostvaruje briljantne rezultate u prvoj ligi Republike Srpske, ali i svi ostali kolektivi od odbojkaškog kluba, košarkaškog, svih ostalih individualnih sportista do šahista koji su zaista briljantni, tenisera. Prosto Foča je zaista grad omladine i sporta i mislim da imamo čime da se ponosimo. Evo, kao što ste rekli, Foča je mjesto omladine i sporta. Ovdje također ima mnogo studenata, ovdje su smješteni Bogoslovski i Medicinski fakultet. Kakva je saradnja sa predstavnicima ovih visokoškolskih ustanova? Da, Medicinski i Bogoslovski fakultet su jedan od stubova razvoja Foče od početka pa i do dana današnjeg. Zaista moram da pohvalim rukovodstva oba dva fakulteta koji su, opet kažem, ambasadori u pravom smislu riječi opštine Foča. Veliki broj studenata, preko 2000 boravi u našoj opštini, dolaze. Također želim da istaknem i novi studijski program na engleskom jeziku koji je pokrenuo naš medicinski fakultet. To je faktički novi fakultet medicine u Foči, mogu slobodno da kažem, na čelu sa gospodinom Bokonjićem koji je zaista mlad i perspektivan čovjek, briljantan u svakom mogućem smislu, koji je podigao tu ljestvicu na jedan visok nivo. Da li će drugi ostali moći da prate, vidjet ćemo. Uglavnom puna podrška kako fakultetu, tako i jednostavno dobra saradnja između opštine i fakulteta. Mi tu želimo od Vlade Republike Srpske da obezbijedimo blok B studentskog doma za potrebe kako naših studenata, tako i studenata koji dolaze iz mnogobrojnih evropskih zemalja, iz Indije, najvećim dijelom također. U tom dijelu Foča je također pokazala da je jedan otvoren grad, jedno otvoreno mjesto u koje svak može da dođe, da studira, da ponese jedne lijepe utiske i uspomene i mislim da je to zaista za ponos svih nas. Napominjem da postoje tu infrastrukturni problemi kao nedostatak smještajnih kapaciteta, ali nadam se uz pomoć Vlade da ćemo uspjeti da to riješimo. Opština je u tom dijelu obezbijedila prostor i sve odgovarajuće zakonske procedure su ispoštovane. Trenutno je u toku izrada glavnog projekta za taj studentski dom, odnosno blok studentskog doma i mislim da ćemo u tom dijelu imati za nekoliko godine izgrađen taj objekat, nadam se, uz pomoć Vlade Republike Srpske. Opština Foča također redovno iz budžeta izdvaja sredstva za stipendiranje studenata. Kažete nam koliko je to značajna stavka u vašem budžetu? Mi zaista se trudimo da povećavamo i na kraju krajeva obezbijedimo svim tim kategorijama, a široka je paleta ljudi koje stipendira opština Foča. Ono što je bio problem kada sam ja došao za načelnika je mali iznos tih stipendija i u tom dijelu sam se trudio da svake godine taj iznos stipendija povećavamo za određeni iznos. Naravno, one još uvijek nisu na onom nivou na kojem ja želim da budu, ali sam opet sebi postavio cilj i zadatak da svake godine taj iznos bude veći i jednostavno da prati neke trendove i ostalih opština i gradova i jednostavno tu potrošačku korpu i ti ljudi koji studiraju u gradovima u okruženju ili u Srbiji zaista imaju pravo i moraju da budu nagrađeni adekvatno. U tom dijelu zaista imamo briljantne studente koji ostvaruju rezultate na svim fakultetima, kako u Banja Luci, Istočnom Sarajevu, Palama, Beogradu. Prosto imamo prave ambasadore Foče i prave ljude koji zaista mnogo veće sredine bi se pozavidile nama na tim kadrovima. E sada, mladima osim kvalitetnog obrazovanja treba obezbijediti i neke zabavne i kulturne sadržaje. Zanima me kakva je situacija kada govorimo o tome koliko se iz budžeta odvaja za razvoj kulture. Izdvajamo prosto za svaki segment izdvajamo značajna financijska sredstva. Opet napominjem, u mnogim segmentima nije dovoljno, ali shodno budžetu opštine Foča u tom dijelu nastojimo da sve potrebe zadovoljimo. Foča ima gradsko pozorište i zaista u ovoj godini, zahvaljujući jednom pravom radu i agilnošću menadžmenta muzeja i pozorišta u Foči, imali smo, naravno uz podršku opštine Foča, imali smo znatan broj predstava ljudi i pozorišnih
grupa koje su dolazile iz mnogobrojnih gradova tipa Banja Luke, Beograda i ostalih centara gdje postoji taj vid djelatnosti. Također, saradnja sa mladima je na zavidnom nivou gdje mladi mogu kroz projekte da apliciraju i dobiju značajna financijska sredstva. Zaista mislim da je jako dobra saradnja sa svim omladinskim organizacijama koje imaju razumijevanja i za probleme građana i često kroz projekte određene stvari na terenu u mjesnim zajednicama rješavamo u saradnji sa tim organizacijama. Što se tiče nekih manifestacija, želim da istaknem OK Fest koji se održava na Tijentištu. Također, fudbalski turnir Football Friends koji promoviše taj most prijateljstva, hajde nazovemo jer ove godine je bio sinonim taj naziv, gdje okupljamo veliki broj ekipa iz svih zemalja bivše Jugoslavije, nekada iz inostranstva. Okupljamo te mlade ljude da se druže, da prosto stiču nova prijateljstva, poznanstva, a Foču pozicioniramo kao jedno mjesto koje je otvoreno za sve. OK Fest sam pomenuo kao jedan vid dobre zabave. Također promovišemo Nacionalni park Sutjeska na takav način, promovišemo naše prirodne ljepote. U tom dijelu Foča zaista ima što da pokaže i naš Nacionalni park je nešto što je zaista, zaista biser Republike Srpske, slobodno mogu da kažem, i jednostavno ovog dijela Balkana pa i Europe. Evo, kada već govorimo o OK Festu i Nacionalnom parku Sutjeska, zaista OK Fest iz godine u godinu privlači sve veći broj posjetilaca. Kao što ste i sami rekli, osim tih koncerata, odnosno kulturnog sadržaja, promoviše i prirodne ljepote Foče. Koliko se opština Foča oslanja zapravo na razvoj turizma i šta je ono što biste preporučili svim turistima koji dođu u ovu lokalnu zajednicu, šta je ono što obavezno moraju da obiđu? Pa pomenuo sam malo čas, pored hidropotencijala, mislim da je turizam jedna od značajnih stavki, odnosno strateških grana na koju možemo da se oslanjamo u budućem periodu. Tu prije svega mislim na Nacionalni park Sutjeska, koji treba da bude baza razvoja turizma, a s druge strane rafting rijekom Tarom, koji je zaista postao brend naše opštine, gdje svake godine dođe preko 40-50 hiljada turista u naš grad, odnosno rafting kampove. Moram da pohvalim te ljude koji se zaista bore u ovakvim okolnostima da opstanu i da privuku taj broj turista. Uložili su značajna financijska sredstva u te objekte i mislim da su podigli taj smještajni kapacitet na jedan znatno veći nivo u odnosu na sam početak gradnje svih tih rafting kampova i svega ostalog. U početku sam želio da te ljude podržimo na način da prosto taj čitav plato i rijeke Tare i kanjona rijeke Tare zaštitimo da bismo mogli da asfaltiramo put desnom obalom Tare koji je prijeko potreban ovim ljudima da bi mogli da se nastave baviti svojom djelatnošću. Prošle, odnosno u ovoj godini, vlada je proglasila Park prirode Tara i mi smo time zaštitili kanjon rijeke Tare, plato Čelebića, Zavajta i Meštrevca koji je zaista, mogu da kažem, naš Zlatibor, s tim da nam nedostaje ta putna komunikacija i putna infrastruktura. Da to imamo, mislim da bi mogli da pariramo Zlatiboru i Tari, siguran sam, s obzirom u kakvim predjelima je riječ i o kakvim turističkim potencijalima. Želim da istaknem, dakle, s jedne strane Nacionalni park Sutjeska, s druge strane Park prirode Tara, gdje je naše šumsko gazdinstvo Maglić dobilo na upravljanje taj park prirode. Mi smo asfaltirali znatan dio komunikacije desnom obalom rijeke Tare. To želimo da nastavimo u narednom periodu. Opština je osnovnu školu koja je napustana i devastirana u mjesnoj zajednici Zavajt na domak Foče dala na upravljanje šumskom gazdinstvu i to želimo da bude upravna zgrada tog parka prirode i da taj park prirode zaživi u punom kapacitetu. Tako da preporučujem zaista da turisti koji dođu posjete Nacionalni park Sutjeska sa svim sadržajima koje nudi, od jezera, planina i svega ostalog, a zatim i rafting rijekom Tarom i platoje Čelebića, Zavajta i Meštrevca, zaista mislim da imaju šta da vide i da posjete. Ne želim da izostavim ni naše pješčane piramide, takozvanu našu Fočansku đavolju varoš. To je prirodni fenomen, poput prirodnog fenomena u Srbiji, kao što je đavolja varoš, i u tom dijelu sam kao načelnik poduzeo određene korake da putna komunikacija od mjesne zajednice Miljevina kad idete iz pravca Sarajeva možete da dođete do pješčanih piramida adekvatnom putnom komunikacijom, jer je to preduslov, opet kažem, i siguran sam da je to glavni razlog zašto pojedini turisti ne mogu da pristupe određenim lokacijama. U tom dijelu imamo pješčane piramide, imamo još drugih prirodnih fenomena i u tom dijelu želimo da sve te znamenitosti markiramo i prosto da su dostupne svim tim turistima kao još dodatni sadržaj kada dođu na prostor opštine Foča.
Evo, ne sumnjam da ćete uspjeti u tome. Očigledno je da imate mnogo entuzijazma i energije. Sada kada već govorimo o tome, na nedavnoj, čini mi se, sjednici Skupštine opštine Foča usvojen je i nacrt rebalansa budžeta za ovu, kao i budžeta za narednu godinu. Zanima me kako ocjenjujete godinu na izmaku i šta očekujete od naredne godine? Šta je ono na što ste, da kažemo, stavili akcenat kada je u pitanju raspodjela budžetskih sredstava? Pa znate kako, svaki budžet, napominjem opet, nije dovoljan da se zadovolje sve potrebe i socijalne i razvojne. Ja se trudim da između socijalne i razvojne komponente nađem neku sredinu, odnosno šta to znači. Morate da zadovoljite sve strukture stanovništva, kao što smo pomenuli malo pre, od mladih, od studenata, od penzionera, od svih ostalih, ajde da kažem, kategorija i grantova koje opština Foča dodjeljuje kroz svoje budžetske pozicije, ali isto tako ne možete da zanemarite i taj razvojni dio o kome sam pominjao malo čas. Ne možete da dopustite da grad nema riješenu neku infrastrukturu tipa od parking prostora, od putnih komunikacija, od samog uređenja recimo evo, gradskog trga, gradske tržnice, hrama Svetog Save gdje je opština Foča izdvojila oko 500.000 maraka, ali možete da vidite sad, obiđete da to izgleda veličanstveno, da ne možemo da se postidimo i da mnogo veći gradovi mogu da nam pozavide u tom dijelu. I želim da od Foče napravimo prosto da svaki turista koji dođe vidi da je to jedan lijep uređen grad, manji gradić, ali skladno uređen. Naravno da postoje problemi u mnogim komunalnim djelatnostima. Mi imamo probleme sa od vode, od deponije gradske koju nije riješila ni jedna lokalna zajednica, nažalost, u ovom dijelu Republike Srpske. I tu imam optimizam u smislu da će, nadam se, vlada da pomogne svim našim lokalnim zajednicama na ovoj regiji da probamo da rješavamo te regionalne deponije koje su zaista gorući problem, a opet opštine nisu same finansijski dovoljno moćne da to iznesu. Tako da i od ovog rebalansa budžeta uspjeli smo da izvučemo neki maksimum, da sve te projekte koje smo u ovoj godini planirali ostvarimo u najvećem broju. Prosto nismo u nekom deficitu i nastojeću da kao načelnik opštine nikad ne dođemo u takvu situaciju, da sva preduzeća naša funkcionišu pozitivno, da ih u ovom teškom vremenu zaštitimo, da naše radnike zaštitimo, ali naravno i građane da zadovoljimo u svakoj mogućoj mjeri u kojoj naravno budžetske pozicije dozvoljavaju. Što se tiče budžeta za narednu godinu, opet napominjem, vodili smo računa da gotovo sve stavke u nekom obimu povećamo s obzirom na inflaciju i na sve ovo što je udar na naše građane, a s druge strane da dio sredstava obezbijedimo za neke razvojne projekte u kojima će biti riječ u programima početkom godine i u naravno programu rada načelnika. Gospodine Vukadinoviću, kakva je saradnja opštine Foča sa drugim opštinama i gradovima? Da li biste možda izdvojili neku saradnju koja je izrodila neke konkretne projekte? Opština kao opština mora da bude otvorena i prosto mora da bude pružena ruka prema svakoj lokalnoj zajednici, nevezano gdje ona bila, da li bila u Republici Srpskoj Federaciji, Crnoj Gori ili Srbiji ili bilo kojem mjestu i državi u okruženju, ukoliko želimo da se razvijamo i ukoliko želimo da eksploatišemo sav ovaj potencijal koji imamo. S tim u vezi ja moram da istaknem da zaista imam jako korektnu saradnju sa svim opštinama u okruženju i gradovima i jako korektnu saradnju sa načelnicima i rukovodiocima svih lokalnih zajednica. Prosto sve one probleme koje možemo zajednički da rješavamo, trudimo se da razmijenimo informacije, da ostvarimo taj vid komunikacija. Želim da napomenem da smo u ovoj godini uradili bratimljenje sa gradom Herceg Novi. S obzirom da smo dugo godina bili vezani na razne načine sa tim gradom, meni dragim, jako u Crnoj Gori na Primorju, i mislim da je to dodatna šansa za... Vidjeli smo šansu u razvoju turizma i u saradnju naših zdravstvenih institucija. Naš medicinski fakultet i institut Simo Milošević iz Igala već su napravili određene korake gdje će praktičnu nastavu naši studenti određivati u institutu. Naše turističke organizacije i Nacionalni park Sutjeska također, siguran sam na proljeće, da će imati priliku da svoje ponude promovišu. Dakle, opština Foča na Primorju, a Primorje, odnosno Herceg Novi i naša bratska Crna Gora u Foči. Također, želim da napomenem da je zaista odlična saradnja sa našom vladom, sa predsjednikom i na kraju i predsjednicom Željkom i gospodinom Dodikom koji su imali razumijevanja. Kao što sam na početku pomenuo, za putne komunikacije, konačno je od početka to rješavanje prema Šćepan Polju, prema Čelebiću. Nadam se da će i sve ostale putne komunikacije doći na red. Opština Foča zaista ima ogroman potencijal i mislim da u narednim godinama možemo da se nadamo mnogo boljoj situaciji, naravno ukoliko globalna situacija ne uruši sve ovo, a nadamo se da neće.
I evo za kraj, kakvi su budući planovi? Šta vas to prvo očekuje u narednoj godini? U narednoj godini, evo, nastupajući praznici su nešto što treba da proslavimo u krugu svojih prijatelja, bližnjih. Želim da prosto zima u Foči prođe na najbolji mogući način i osmislili smo prošle godine manifestaciju koja se zove baš Zima u Foči, gdje mnoštvom nekih sadržaja nastojimo da našim sugrađanima omogućimo bolji ambijent uz same praznike. Jedna od stvari koju želim da izdvojim, koju smo po prvi put uradili u Foči, je da smo doveli klizalište za naše mališane na našem gradskom trgu. Tu su naravno i mnogobrojni drugi sadržaji koje će naše građane zaista, mislim, oduševiti na neki način i da će svak moći da nađe nešto što ga interesuje, što će mu potpuniti dio vremena. Napomenuo sam značajne infrastrukturne projekte koje ćemo da usvajanjem budžeta koji je sutra i narednih dana trasiramo put između, dakle, te socijalne i razvojne komponente. Postoje značajni projekti koje ćemo realizovati i mislim da opština Foča zaista može da budućnost gleda pozitivno, maksimalno, i sve te projekte ćemo realizovati naravno u saradnji sa vladom Republike Srpske i nadam se i formiranjem institucija na nivou države da će neki projekti koji trenutno nisu mogući za realizaciju da će doći u fazu realizacije. Gospodine Vukadinoviću, hvala vam mnogo na ovom razgovoru i želim vam naravno da uspješno realizujete sve započete projekte. Hvala i vama puno. Želim da ovom prilikom čestitam nastupajuće novogodišnje i božićne praznike vama, vašim porodicama i naravno gledaocima Radio Televizije Istočno Sarajevo. Hvala vam lijepa također i vama. Hvala. Poštovani gledaoci, hvala vam za pažnju. Ostanite uz program Radio Televizije Istočno Sarajevo.